Najstariji bošnjački džemat u Austriji Gazi Husredbeg u Beču organizuje klanjanje Bajram namaza tradicionalno u poznatoj sportskoj dvorani Halmandum Budo centar u 10. Bečkom becirku. Džemat Gazi Husredbeg poziva vas da dođete u srijedu 10. aprila da zajedno klanjate ramazanski Bajram namaz i da zajedno podijelite bajramsku radost. Očekuje vas bogat vjerski program. Obezbjeđena je prodaja bajramskih paketića za djecu, a za majke i supruge ruže i buketi cvijeća. Džemat Gazi Husredbeg Beč, Bajram šerif Mubarek Olsun.